Dobro vam veče, pratite dnevnik televizije Slona u kome donosimo. Imenovano novo vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Uvozna roba nanosi velike štete poljoprivrednicima u našoj zemlji. U prošloj godini izvršeno oko 160.000 inspekcijskih nadzora u Federaciji Bosne i Hercegovine. Sve više ostavljenih beba u Tuzlanskom kantonu. Pripreme tuzlanskih premijer ligaša, ekipa Tuzla City otputovala u Tursku. Bosna i Hercegovina je dobila novi sastav vijeća ministara. Na sjednici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine su izglasani novi ministri, a potvrđeni su i zamjenici ministara. Od ranije je poznato da je predsjedavajuća vijeća ministara Borjana Krišto. HDZ je imenovao Davora Bunozu za ministra pravde i Dubravku Bošnjak za ministricu civilnih poslova. Stranke proširene trojke su izabrale Elmedina Konakovića iz Naroda i pravde za ministra vanjskih poslova, Edina Fortu iz naše stranke kao ministra komunikacija i prometa i SDP-ovog Zukana Heleza kao ministra odbrane. SNSD je dobio Ministarstvo financija, sigurnosti i vanjske trgovine, a na te pozicije su imenovani Zoran Tegeltija, Nenad Nešić i Staša Košarac. Ministar za ljudska prava i izbjeglice će biti član pokreta za državu iz Republike Srpske Sevlid Hurtić. Ova odgovornost koju smo preuzeli danas potvrđivanjem novog saziva vijeća ministara, evo kako mene kao predsjedateljice, tako svih članova vijeća ministara, odnosno evo izvršne vlasti u Bosni i Hercegovini, obvezuje nas na odgovornost. Ja bih rekla kako ovo danas povjerenje koje nam je ukazano, tako i zapravo odgovornost koju smo preuzeli nakon listopadskih izbora prošle godine 2022. obvezuje nas da međusobno radimo na dijalogu, da izgrađujemo povjerenje i da radimo na stvaranju boljih uvjeta za sve koji žive u Bosni i Hercegovini. Delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini pozdravila je odluku predstavničkog doma državnog parlamenta da potvrdi imenovanje novog saziva vijeća ministara. Brzo formiranje vijeća ministara Bosne i Hercegovine je ključni korak prema provođenju prijeko potrebnih reformi i napretka na putu ka Evropskoj uniji koji građani Bosne i Hercegovine očekuju. Važan rad počinje sada, saopćila je delegacija Evropske unije putem Twittera. Formiranje vijeća ministara pozdravila je i ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina treba stabilnu i funkcionalnu vlast usmjerenu na rješavanje izazova s kojima se suočavaju ljudi ove zemlje. A ni jedno ni drugo nije postojalo u posljednje 4 godine, navedeno je u izjavi ambasade Sjedinjenih Američkih Država na zvaničnom Twitter profilu. Ambasada SAD-a nadalje naglašava da ovaj saziv vijeća ministara ima priliku promijeniti putanju Bosne i Hercegovine tako što će napraviti kompromise i postići konsenzus neophodan za izgradnju bolje budućnosti za sve građane Bosne i Hercegovine. Dodaju da će podržavati novo vijeće ministara sve dok se budu borili da institucije radi svoj posao, vrati osnovnu funkcionalnost, povećavaju odgovornost u vladi i usvajaju reforme potrebne za euroatlantske integracije Bosne i Hercegovine. U toku je sjednica predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine na kojoj poslanici razmatraju prijedlog budžeta za 2023. godinu. Budžet koji je predložila vlada iznosi 6,7 milijardi konvertibilnih maraka i za nešto više od 1,1 milijardu je veći od prošlogodišnjeg. Kao popratni akt razmatraće i prijedlog zakona o izvršenju budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu. Planiranim budžetom Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu za povećanje penzija planirano je skoro 16%,
dok bi plate državnih službenika i namještenika trebale biti povećane 11,1%. Resorna ministrica navodi da je budžet za 2023. sačinjen kako bi bio održiv i da se prati prihodovni dio radi eventualnih intervencija u slučaju poremećaja. Svake godine u četvrtom mjesecu radi se korekcija mirovina. To je po zakonu mi koji smo usvojili i koji automatizmom znači prati povećanje bruto društvenog proizvoda i inflaciju i podijeli se sa dva, to je takozvana švicarska formula. Penzije se u idućoj godini, znači povećat će se u ukupnom iznosu u odnosu na prošlu godinu skoro 16%, to je 15,9%. I nikad nije bila veća potpora za poljoprivredu, ovo je najveća dosad što je bila od 160 miliona. Poljoprivreda je također podijeljena na nadležnost. Postoji 10 proračuna županija i ja mislim da naši poljoprivrednici, odnosno OPG-ovi, imaju potpore i na županijama. Svi pričamo o potporama na federaciji, a niko ne uzima i ne pravi analizu kolike su te potpore u proračunima županija, odnosno kantona. Uvoz hrane u Bosnu i Hercegovinu pravi sve veće probleme poljoprivrednicima naše zemlje. Osim toga, poskupljenje repromaterijala, poplave i suše napravile su dodatne probleme. Zbog toga poljoprivrednici u federaciji traže više sredstava iz budžeta, ali i bolju zaštitu državnih i federalnih vlasti. Poplave koje su uništile usjeve, poskupljenje repromaterijala i sušna godina razlozi su zbog kojih su poljoprivrednici u Federaciji Bosne i Hercegovine tražili povećanje sredstava za ovu godinu. Iako je federalnim budžetom planirano 160 miliona za poljoprivredu, to nije dovoljno, smatraju oni, jer su troškovi ponovo porasli, a uz to poljoprivrednici nemaju nikakve zaštite, jer zbog prevelikog uvoza, kažu, nemaju računa ni proizvoditi. Politici lakše je da se igraju sa uvoznim lobijima. Lakše je uvoziti nego proizvoditi. Ubirat poreze od te uvezene robe i to je to. Ali to nije rješenje u konačnici. A da se farme zatvoraju masovno, zatvoraju, vidite statističke podatke. Skoro svaki dan izađe da je manje proizvedeni stočni žita, manje stočne hrane. Uvozimo 500 miliona maraka, mesa, voda, sve, znači to je sve ta razlika koja se kod nas može proizvoditi, a u stvari se ne proizvodi. Zbog nedostatka podrške i zaštite poljoprivrednika, farme i gazdinstva se osim u Federaciji Bosne i Hercegovine gase i u Republici Srpskoj. U Sembere i Majvici je nekada bilo 20.000 gazdinstava, a sada ih ima oko 5.000. To je jedan apsurd i katastrofalan podatak, ja tu stalno izlažem i pričam i ljudi moraju shvatiti ozbiljno da su sela prazna, polupusta, znači da jednostavno su se slili ljudi omladna u gradove, odnosno kad su vidjeli da nema egzistencije, oni su napustili ova područja. Najviše je ljudi otišlo sa sela, najviše je ljudi otišlo koji nemaju neku perspektivu. Zbog svega poljoprivrednici kažu više nisu sigurni ni hoće li moći proizvoditi dovoljno hrane za potrebe stanovništva u Bosni i Hercegovini. Smo imali dvije sušne godine, ekstremne, gdje je kukuruz podbacio kao biljka koja je najzastupljenija i evo sad treća, ako bude takva, ja mislim da će se poljoprivreda i dobar dio ugasiti skroz. Jer i klimatske promjene su same doprinijele svemu tome. Ako Bog da, mi u Sembjeri planiramo i zasijali smo pšenice nekih 20% više nego što je u prethodnom periodu, jer nekako jesenja sjetva nam je sigurnija baš zbog tih klimatskih promjena, ali vidjet ćemo šta će biti u proljeće sa kukuruza. Evo vidite januar mjesec, kraj januara snijega nema, to je mnogo loša slika. Vidite se da je se klima izmijenila na neki način i mi se moramo tome prilagoditi. Poljoprivrednici u Federaciji Bosne i Hercegovine traže nešto više od 200 miliona konvertibilnih maraka kako bi se mogli pokriti svi troškovi i kako ne bi došlo do novog pada proizvodnje, ali i nedostatka domaće hrane. U protivnom, ako im vlasti ne obezbijede dodatna sredstva, poljoprivrednici su spremni izaći na proteste. Sutra će biti održana sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona hitnog karaktera. Na sjednici će biti razmatran prijedlog odluke o davanju saglasnosti na izmjene i dopune finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za ovu godinu. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona predložilo je mjeru pritvora za 33-godišnjeg Šemsudina Hasanovića iz Srebrenika,
koji je osumnjičen za zloupotrebu položaja u službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Sumnjiči se da je kao saučesnik počinio krivično djelo zloupotreba položaja i ovlaštenja u pokušaju. Istraga je otvorena i protiv bivše vršiteljice dužnosti direktorice i službe Fatime Budić iz Sapne, koja je ispitana u tužilaštvu. Hasanović i Budić su osumnjičeni da su od augusta do novembra prošle godine iskorištavali svoj položaj u okviru realizacije programa Posao za sve 2022 i pogodovali određenom broju firmi koje u skladu sa kriterijima programa nisu bile na listi prioriteta za odobravanje novčanih sredstava za prijem osoba sa evidencije nezaposlenih. Na taj način osumnjičeni su pokušali pribaviti imovinsku korist za 7 poslodavaca u iznosu od 243.000 konvertibilnih maraka, te su oštetili 10 poslodavaca koji su bili na listi prioriteta. Inspektori Federalne uprave za inspekcijske poslove tokom 2022. godine proveli su oko 160.000 inspekcijskih nadzora. Kontroli su bile podložne sve oblasti, od rudarstva preko vodoprivrede, poljoprivrede, šumarstva, ugostiteljstva. U fokusu rada inspektora bile su i provedbe mjera federalne vlade, kontrola marži i formiranje cijena, no ono što privlači najviše pažnje svakako je oblast rada i radnih odnosa. U oblasti rudarstva i geologije inspektori Federalne uprave za inspekcijske poslove tokom 2022. godine evidentirali su 610 povreda na radu, od kojih 51 težu, dok smrtni ishodi nisu zabilježeni. Najveći broj povreda na radu evidentiran je u rudnicima mrkog uglja Banovići i rudnicima mrkog uglja Kakanj. Ukupan broj povreda na radu na nivou posmatranih rudnika i izvođača na objektima od interesa Federacije Bosne i Hercegovine u zadnjih 5 godina u konstantnom je padu. U 2022. godini inspektori Federalnog inspektorata rada izvršili su ukupno 174 inspekcijska nadzora te izdali 56 prekršajnih naloga u iznosu od 109.600 konvertibilnih maraka. U oblasti radnih odnosa izvršeno je 86 nadzora te su izdata 22 prekršajna naloga u iznosu od 26.100 konvertibilnih maraka, a u oblasti zaštite na radu izvršeno je 88 inspekcijskih nadzora, izrečena 34 prekršajna naloga u iznosu od 83.500 konvertibilnih maraka. Prijavljeno je 499 novih radilišta. Na osnovu prikupljenih podataka o izvršenim uviđajima nesreća na radu, evidentirano je ukupno 280 povreda na radu, od čega 13 povreda na radu sa smrtnim ishodom, dok je preostalih 267 povreda na radu kvalifikovano i evidentirano kao teža povreda. U provođenju pojačanih kontrola nad formiranjem cijena i marži shodno odlukama Vlade Federacije o neposrednoj kontroli cijena o utvrđivanju maksimalne visine marže na naftne derivate, peleti 17 grupa pojedinih osnovnih životnih namirnica i drugih proizvoda, u 2022. godini izvršeno je 688 inspekcijskih nadzora u kojima je utvrđeno 228 nepravilnosti, što podrazumijeva izdavanje 432 prekršajna naloga. Uprkos nedovoljnom broju izvršitelja, naročito federalnih inspektora, na budžetska sredstva limitirana na 174 zaposlenika te nedovoljnom smještajnom kapacitetu, Federalna uprava za inspekcijske poslove ostvarila je dobre rezultate u 2022. godini, naglasio je direktor te uprave. Federalna uprava za inspekcijske poslove je u 2022. godini izvršila 157.090 inspekcijskih nadzora, što je 8.167 nadzora, odnosno 6% više nego u 2021. godini. Od ukupnog broja, sektor granične inspekcije je u prekograničnoj kontroli roba izvršio 146.009 inspekcijskih nadzora pošiljki pri uvozu, a to je 7.710 nadzora, odnosno 5,3% više nego u 2021. godini, dok je u unutrašnjoj kontroli iz okvira nadležnosti 11 federalnih inspektorata izvršen 11.081 inspekcijski nadzor. Preliminarna procjena potencijalne realizacije projekta poboljšanja kvaliteta zraka bila je tema današnjeg sastanka delegacija Vlade Tuzlanskog kantona i Svjetske banke.
Cilj je smanjenje emisija zagađivača zraka i stakleničkih plinova iz sektora grijanja stambenih objekata i sektora transporta kroz poboljšanje u upravljanju kvalitetom zraka i investicije u odabranim kantonima Federacije Bosne i Hercegovine. Projekat će biti podržan kreditnim sredstvima Međunarodne banke za obnovu i razvoj u iznosu od 50 miliona američkih dolara. Uloga kantona u realizaciji ovog projekta bi primarno bila finansiranje djelimičnih grantova za ulaganje u održivo grijanje i energetsku efikasnost, odnosno zamjenu zagađujućih i neefikasnih peći i kotlova na ogrjevno drvo i ugalj, zamjenu prozora i vrata te izolaciju zidova u stambenom sektoru, uz fokus na kuće koje se za grijanje oslanjaju na čvrsta goriva kao najveći izvor emisija štetnih čestica. Dom za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla bilježi povećan priliv na baby odjelu. Bez adekvatne roditeljske brige, oni najmlađi, bebe i djeca predškolskog uzrasta, prepuštena su na brigu ovoj ustanovi. I dok broj ostavljene djece raste, raste i potreba za hraniteljskim porodicama koje bi mališanima pružile ljubav i sigurnost porodičnog okruženja. Porodica, dom i zdrava sredina u kojoj će odrastati prava su koja bi trebala imati sva djeca, no situacija u praksi pokazuje drugačije. U domu za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla trenutno se nalazi 64 djece. Poražavajuća je činjenica da je u ovoj ustanovi došlo do porasta broja djece na baby odjeljenju. A kada je riječ o baby odjeljenju, tu imamo predškolsku djecu, podijeljeno u nekoliko faza, tu su predškolska djeca, jaslice i bebice. Dakle, tu trenutno imamo priliv djece na baby odjeljenju. To bi zaista mogla ukazivati na nešto da se vidi koji bi mogli biti uzroci i indikatori. Šta se to dešava u društvu da imamo povećan broj djece baš tog uzrasta na baby odjeljenju? Iz Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona navode kako je hraniteljstvo jedan od najboljih načina da se mališanima bez adekvatne roditeljske brige pruži zaštita i podrška. Kada ispune određene uslove i prođu obuku, hranitelji dijete primaju u svoj dom i na taj način ono postaje dio porodice. Mi na području Tuzlanskog kantona imamo 118 lica u hraniteljskim porodicama. Međutim, to nije dovoljno. Potreba za hraniteljskim porodicama je daleko, daleko veća. I ovo govorimo iz razloga, znači, iako je transformacija doma, u nekoj završnim fazama, ipak se dolazi do povećanja broja djece, znači, u domu, naročito kada su u pitanju, znači, manjeg uzrasta. Tako da neke općine nemaju niti jednu hraniteljsku porodicu. Najvažniji dio cijelog procesa jeste edukacija, stoga se na području našeg kantona realizovalo nekoliko radionica sa hraniteljskim porodicama s ciljem jačanja hraniteljstva, navode iz kantonalnog resornog ministarstva. Svaka osoba koja je zainteresovana da bude hranitelj za sve informacije može se obratiti Centru za socijalni rad u svom gradu ili općini. Ekipa Tuzla City-a jutros je otputovala u Tursku gdje će boraviti narednih 15 dana. Među fudbalerima je i 5 perspektivnih juniora koji će se pokušati nametnuti treneru Bošnjakoviću. Za vrijeme boravka u Antaliji fudbaleri Tuzla City-a odigraće 3 kontrolna susreta i to 28. januara protiv kazahstanskog premijer ligaša Ordabasija, zatim 31. januara protiv ukrajinskog metalista iz Harkiva, dok je treći test 7. februara protiv rumunskog Brasova. U prvoj prijateljskoj utakmici pred početak proljetnog dijela sezone fudbaleri Slobode pobijedili su danas Bratstvo iz Gračanice rezultatom 3-1 na pomoćnom terenu stadiona Tušanj. Sloboda već u subotu igra drugu prijateljsku utakmicu pred odlazak u Medulin na završni dio priprema, a protivnik je ekipa Loznice.
Danas su na rasporedu dvije utakmice polufinala Kupa Mirza Delibašić sistema A, koje će biti odigrane u Žepču i Donjem Vakufu. Ekipe koje se bore za ulazak u finale i završni turnir su Promo, Bosna, Orlovik i Sloboda, a tuzlanski tim ove sezone pokušat će odbraniti titulu prvaka sistema A, budući da su prošle sezone u finalnom susretu u Mejdanu savladali sarajevski Spars. Igra se jedna polufinalna utakmica i pobjednik ostvaruje plasman u finale koje je na rasporedu 8. februara. Susret između Orlovika i Slobode na rasporedu je večeras sa početkom od 19 sati u sportskoj dvorani u Žepču. Toliko u dnevniku. U narednim minutama najava planskih isključenja električne energije. Hvala vam za pažnju.